U sali Skupštine opštine Šid danas je održan sastanak svih direktora osnovnih i srednjih škola iz naše opštine sa predstavnicima lokalne samouprave. Tema sastanka je bila početak nove školske godine, finansiranje, problemi u funkcionisanju i radu škola, kao i novine u nastavi i van nastavnim aktivnostima. Trenutno je 496 zaposlenih u prosveti u opštini Šid. Na sastanku se moglo čuti i to da je budžet opštine Šid do sada ostvaren sa 45,19%, a da su škole dobile više od ostvarenog, odnosno preko 154 miliona dinara. Opština Šid, kao i svake godine, početkom školske godine pokušava da se dogovori oko načina rada i finansiranja rada osnovnih i srednjih škola na teritoriji naše opštine. Meni je danas čast pripala da mogu da razgovaram sa svim direktorima, da se suočimo sa njihovim problemima koji oni imaju u školama i da te iste probleme pokušamo zajednički da rešimo. U toku je priprema budžeta za 2020. godinu, gde će direktori pre svega kažu sve svoje želje i potrebe, a opština Šid u skladu sa mogućnostima budžeta da izađe svima u susret. Činjenica je da su škole na teretu i budžetu opštine Šid u velikom iznosu, to je blizu 20% od ukupnog budžeta. Opština Šid će se potruditi da i sledeći budžet bude najmanje opterećen toliko koliko i ove godine. Srećan sam što možemo da vidimo da je najveći broj osnovnih i srednjih škola ostao na istom nivou, broja đaka, profesora, nastavnika i pomoćnog osoblja, i siguran sam da će sledeća školska godina da protekne u najboljem redu. Ono što još treba da kažem jeste da se danas potpisuje u 12 sati ugovor sa izvođačom za rekonstrukciju škole u Vašici i da vrlo brzo treba počnu i izbor izvođača na završetku radova osnovne škole Sremski front matično na istoku, kao da je projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju škole Branko Radičević pri kraju. Čekamo saglasnosti još Kancelarije za javno ulaganja Marka Blagojevića na konačnu potvrdu kvaliteta i dobro urađenog projekta, tako da predstoji nam 2019-2020 školska godina kao jedna od školskih godina kada će se najviše uraditi u prosveti, i ne samo na objektima, već i na samom poboljšanju kvaliteta rada. Novu školsku godinu učenici iz područnog odeljenja osnovne škole Vuk Karadžić u Vašici nisu započeli u svojoj školi. Zbog radova na rekonstrukciji škole, mališani od 1. do 4. razreda idu u Ilince u drugu smenu, a đaci od 5. do 8. razreda u matičnu školu u Adaševcima u prvoj smeni. Rok za završetak ovih radova je 90 dana. Siguran sam da u ovoj školskoj godini, odnosno ovom polugodištu, deca u Vašici neće krenuti u osnovnu školu. Žao mi je što roditelji u Vašici nisu blagovremeno obavešteni u tome, ali nećemo preuzeti krivicu na to, jer krivica je naravno na rukovodstvu osnovne škole Vuk Karadžić u Adaševcima. Zahvaljujem se svim roditeljima u Vašici na strpljenju i obećavam im da će škola u koju će njihova deca krenuti najverovatnije u drugom polugodištu biti jedna lepa, savremena, moderna škola koja će biti za primjer ne Vašici nego cele šidske opštine, i po kvalitetu i po enterijeru, a posebno prema onome što deca iz Vašici zaslužuju, to je da je se stepen sigurnosti i bezbednosti u školi poveća na maksimalno. Na ovom sastanku razgovaralo se i o bezbednosti učenika u školama, kao i rekonstrukciji osnovne škole Branko Radičević i drugoj fazi uređenja osnovne škole Sremski front. Pored toga, najavljen je i dolazak državne komisije koja će provjeravati kvalifikacije zaposlenih u šidskoj prosveti.